Svjetski je dan obnovljivih izvora energije, a na Zagrebačkom fakultetu elektrotehnike i računarstva niknula je solarna elektrana. Više od 1400 solarnih panela zadovoljit će polovinu energetskih potreba tog fakulteta. Dobru stranu dana donosi Zorana Čičak-Ulić. Solarna elektrana na krovu fakulteta uskoro će gotovo sve na feru pokretati sunce. Ona će godišnje proizvoditi nekakvih 800 megawatt sati. Čisto da vam pojasnim, to je otprilike energija i kapacitet koji bi inače imali u nekakvih 200 prosječnih hrvatskih kućanstava. Posljednji paneli još se postavljaju, a s radom bi elektrana trebala početi u lipnju. Na krovu Fakulteta elektrotehnike i računarstva postavljeno je više od 1400 solarnih panela, čime će se troškovi energije na godinu smanjiti za 50%. Odnosno, to će zadovoljiti gotovo polovinu energetskih potreba fakulteta, a prednosti ima još. Time štedimo i na računu za električnu energiju. Trenutno računamo da je to između 150 i 200 tisuća eura na godišnjoj razini. To nije jedini benefit koji imamo. Usput emitiramo 180 tona CO2 manje u atmosferu svake godine. U planu je i energetska obnova zgrade, a kako bi energiju koju proizvedu maksimalno iskoristili u solarne panele, stižu i baterijski spremnici. Oni nam služe da kada imamo višak energije sunca, ih spremamo u te baterije, kada nam nedostaje, zapravo ga oslobađamo, odnosno praznimo baterije kako bi nadoknadili onaj manjak koji imamo iz solarne elektrane. Na projektu vrijednom 815 tisuća eura radili su 2 godine. Projekt ima više dimenzija, dakle jedan je izravna korist i ispunjavanje ciljeva smanjenja emisije ugljičnog dioksida, ali s druge strane pruža i fakultetu priliku da postane bolje kvalitetni istraživački laboratorij, živi laboratorij u kojem će naši studenti, naši istraživači, a i mi u suradnji s gospodarstvom moći demonstrirati upravljanje sustavom obnovljivih izvora energije. Ideja je da od njihove solarne elektrane koristi imaju i građani. Mi proizvodimo i na dane kada nismo na fakultetu, odnosno kada su vikendi, kada su praznici, kada su ljetni praznici. Taj višak energije imamo ideju ili da ćemo spremati u baterijski spremnik ili da bismo taj višak dijelili. To dijeljenje ćemo razmatrati da bude sa građanstvom, sa perspektivom da gledamo na energetski siromašna građanstva. Na ovaj način FER je još jednom podignuo letvicu i pokazao svoju znanstvenu i stručnu orijentiranost na obnovljive izvore energije.